Nakon 5 dana mečeva u Vrbasu je završen 8. po redu juniorski kup nacija u boksu. U Centru za fizičku kulturu Drago Jović nadmetali su se mladi bokseri i bokserke iz 10 zemalja, od Paname do Kazahstana. Pored ovih učestvovale su i selekcije Italije, Bugarske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Grčke i domaćina Srbije. Organizatori su opština Vrbas, bokserski klub Čarnok i Bokserski savez Srbije. Domaćini su zadovoljni kontinuitetom i tradicijom koju ovo prvenstvo već sada uživa. Uspeli smo da održimo kontinuitet turnira, što je jako značajno. Nije lako izboriti se uopšte da ovakav međunarodni događaj bude u našem gradu svaki put, odnosno u Vrbasu, s obzirom da mnogi gradovi pretenduju da se baš kod njih održava međunarodni događaj, ali obzirom da smo mi osmislili ovaj turnir i potpisali ugovor sa opštinom i Bokserskim savezom Srbije, uspeli smo dakle da se održava u Vrbasu, a i kao bokserski klub Čarnok imamo rezultate koji stoje iza nas i što nam daje pun legitimitet da možemo da održavamo ovakve turnire i naravno prethodno iskustvo u održavanju i organizovanju ne samo domaćih nego i međunarodnih turnira u boksu nam je dalo punu snagu i potporu da nastavimo i dalje da organizujemo ovaj juniorski kup nacija. Ove godine je bilo 10 država, što je veoma dobar broj, obzirom da počinje turnir u Mađarskoj, ako se ne varam, 78. po redu, dakle, koji se 78 godina održava kontinuirano, jedan od najjačih turnira u svetu, tako da je u Vrbasu veoma dobar, da kažem, solidan broj država, imajući u vidu da se poklopili datumi turnira i da za nešto manje od mjesec dana nas očekuje i evropsko prvenstvo za juniore. Ove godine imamo države sa 3 kontinenta iz Evrope, Azije i Amerike i možemo reći da smo zadovoljni turnirom, da smo zadovoljni osvojenim medaljama, da je srpska reprezentacija bila pokazala spremnost i važno je napomenuti da je ovo ujedno bio i izborni turnir za reprezentaciju Srbije, odnosno da momci i devojke koji se pokazali na ovome turniru će činiti reprezentaciju Srbije na predstojećem evropskom prvenstvu za juniore. Pored toga što je turnir podređen juniorima i bokserskim nadama, juniorski kup ne zaboravlja ni veterane ovog sporta i bokserske asove. Među njima i Ilija Rodić, iza koga su brojna odličja i mečevi. Pa karijera mi je trajala dugo. Ja 61. godine sam bio prvak Jugoslavije omladinski. E onda sam, kad sam bio prvak Jugoslavije omladinski, onda sam boksao za prvu ekipu. Kao dijete malo, onako. I promijenio sam 6-7 klubova u bivšoj Jugoslaviji. A 450 mečeva imam do sada u mojoj karijeri. To je veliki radni staž u boksu. Onko Vujni je bežao od mene, pravo da ti kažem. Ja mu apsolutno nisam ležao. Ni njemu, ni Benešu nije mogao sa mnom. A izgubio sam od početnika koji nema ni 10 mečeva. Znao sam da izgubi meč. Ishod turnira je takav da je ekipno u muškoj konkurenciji najbolja reprezentacija Kazahstana. Drugo mesto pripalo je Italiji, a treće Srbiji. U ženskoj ekipnoj konkurenciji najviše su pokazale reprezentativke Hrvatske, na drugo mesto plasirala se Srbija, a na treće Bugarska. Turnir je sjajan uvod u takmičenja koje predstoje u drugoj polovini maja i u junu mesecu.